Prijemni ispiti za srednju muzičku školu su realizovani proteklog vikenda i za odsek izvođač klasične muzike prijavilo se 29 kandidata, dok se njih 23 prijavilo za odsek muzički dizajn i teoretski odsek. Nakon upisa u srednju muzička škola, dr. Miloje Milojević u Kragujevcu upisuje i učenike osnovne muzičke škole. Prijemni ispiti za upis biće organizovani naredna tri vikenda tokom ovog meseca, a prijavljivanje kandidata vrši se online preko sajta škole. Prijava za prvi termin istekla je juče, prijave za drugi termin otvorene su do 18. maja, dok će kandidati za treći termin moći da se prijave do 25. maja. Prvi prijemni ispit biće realizovan sledeće nedelje, znači 15. i 16. 15. za sve instrumente, znači klavir, gitara, harfa, tambura, mandolina, viola, violončelo, kontrabas, saksofon, truba, srpsko tradicionalno pevanje i sviranje. A za klavir će biti 16. Znači svakog sledeća dva naredna vikenda će biti prijemni ispiti za osnovnu muzičku školu. Prvi razred osnovne muzičke škole dr. Miloje Milojević u Kragujevcu ove godine bi trebalo da upiše oko 250 učenika. Na prijemnom ispitu za proveru muzičkih sposobnosti vrši se provera sluha, provera muzičke memorije, provera osjećaja za ritam, provera fizičkih predispozicija, kao i razgovor sa kandidatom. Način polaganja prijemnog ispita, raspored i termini biće objavljivani dva dana pre navedenih termina na sajtu kao i na zvaničnoj školskoj Facebook stranici. Rezultati prijemnog ispita će biti poznati 5. juna, a odmah iza toga sledi upis učenika u prvi razred osnovne muzičke škole. Dete peve neku pesmicu, bilo koju, koju voli, nije žanr uopšte bitan. Provera muzičke memorije, tako što mu se sviraju neke motive na klaviru koje on treba da prepozna, zatim što se tiče ritma, isto osjećaja za ritam, reprodukovanje zadatih nekih ritmičkih modela i razgovor sa kandidatom zašto dete baš hoće da upiše recimo klavir ili zašto hoće violinu ili neki drugi ili treći instrument. Muzička škola dr. Miloje Milojević u Kragujevcu ima oko 900 osnovaca i oko 150 učenika srednje škole i spada u red najvećih muzičkih škola u Srbiji. U svom sastavu ima izdvojeno odeljenje u Kniću, a u toku je postupak verifikacije izdvojenog odeljenja u Rači, koji bi trebalo da bude završen do početka nove školske godine.